Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Prije samog početka želim vas zamoliti da zapratite naš YouTube kanal. A u današnjem video predavanju ćemo govoriti o hadisima Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam koji se odnose na Ramazan i post. U arapskom jeziku koren riječi Ramazan je ramz, što znači gorjeti. Za nekoga čiji su tabani izgorjeli na vrelom pustinskom pjesku, kaže se Ramaz. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da je mjesec Ramazan dobio to ime jer u njemu grijesi sagorjevaju. Za vrijeme poslanikovog života mjesec Ramazan su zvali El Merzuk, to jest onaj koji donosi opskrbu. Sada ćemo pročitati nekoliko hadisa o poslanika sallallahu alejhi ve sellem o mjesecu Ramazanu. Ebu Hurajra radijallahu anhu prenosi od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je rekao: ko posti mjesec Ramazan vjerujući i nadajući se nagradi, bit će mu oprošteni grijesi koje je prethodno počinio. Također Ebu Hurajra radijallahu anhu prenosi od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je rekao: kada nastupi Ramazan, otvore se dženecka, zatvore džehennemska vrata, a šeitani se povežu. Ebu Said al-Hudri radijallahu anhu prenosi da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Allah će 70 godina udaljiti vatru od osobe koja posti jedan dan na Allahovom putu. Ebu Hurajre radijallahu anhu prenosi da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Allah uzvišeni je rekao: svako čovjekovo djelo pripada njemu, izuzev posta, on pripada meni i ja posebno za njega nagrađujem. Ebu Hurajre radijallahu anhu također od poslanika sallallahu alejhi ve sellem prenosi: post je štit, pa kada neko od vas posti, neka ne govori bestidne riječi i neka se ne dere. Ako ga neko opsuje ili napadne, neka kaže: ja postim. On također kaže da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao: tako mi onoga u čijoj je ruci Muhammedova duša, zadah iz usta postača kod Allaha je bolji od mirisa miska. On prenosi od poslanika sallallahu alejhi ve sellem i hadis koji kaže: postač ima dvije radosti, prilikom iftara i prilikom susreta sa svojim gospodarom. Također od Ebu Hurajre radijallahu anhu se prenosi i ovaj hadis: svaki čovjekov posao se višestruko nagrađuje. Dobro djelo se nagrađuje od 10 do 700 puta, osim posta, jer je Allah uzvišeni rekao: on je moj i ja za njega nagrađujem. On ostavlja svoje strasti i hranu radi mene. Prenosi se da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: u dženetu imaju vrata koja se zovu Rejan. Na njih, izuzev postača, niko drugi neće ući. Oni će ustati i niko drugi na njih osim njih neće ući. Kada oni na njih uđu, vrata će se zatvoriti i na njih niko više neće ući. Talha Ubejdullah radijallahu anhu prenosi da je Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem došao jedan beduin, između ostalog ga upitao: obavijesti me o onome što mi je Allah učinio obaveznim od posta. On je odgovorio: mjesec Ramazan, osim ako ti još nešto hoćeš dobrovoljno. Huzejfe el-Jeman radijallahu anhu prenosi da je čuo vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem kako kaže: smutnja za čovjeka može biti u njegovoj porodici, imovini i u susjedu, a otklanja je obavljanje namaza, post i dijeljenje zakata. Ebu Hurajre radijallahu anhu prenosi od poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je rekao: zapostite kada vidite mlađak i prestanite postiti kada ga vidite. Ako on bude zastrt oblakom, onda upotpunite Šaban 30. danom. Abdullah ibn Omer radijallahu anhu prenosi od poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je rekao: ne postite dan ili dva prije Ramazana, izuzev ko već posti neki post, neka ga onda i dovrši. Ebu Hurajre radijallahu anhu prenosi od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je rekao:
nemojte postiti kada nastupi druga polovina Šabana. Abdullah ibn Mesud radijallahu anhu prenosi da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ko ima mogućnost za brak, neka se oženi, jer to bolje djeluje na obaranje pogleda i najsigurnije zaštićuje polni organ, a onaj koji to nije u mogućnosti, neka posti, jer je post jedna vrsta zaštite. Seuban radijallahu anhu prenosi od poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je rekao: post mjeseca Ramazana odgovara postu 10 mjeseci, a post 6 dana Ševala nakon njega odgovara postu 2 mjeseca, pa to predstavlja post čitave godine. Ebu Ejub radijallahu anhu prenosi od poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je rekao: post mjeseca Ramazana odgovara postu 10 mjeseci, a post 6 dana Ševala nakon njega odgovara postu 2 mjeseca, pa to predstavlja post čitave godine. Ebu Hurajre radijallahu anhu prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ko se ne prođe lažnog govora i postupka po njemu, Allahu nije potrebno da on ostavlja svoje jelo i piće. Ebu Hurajre radijallahu anhu prenosi da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao: 5 dnevnih namaza, džuma do džume i Ramazan do Ramazana, iskupljuju grijehe ako se između njih ne čine veliki grijesi. Abdullah ibn Abbas radijallahu anhu je rekao: Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio najdarežljiviji među ljudima, a najdarežljiviji je bio u Ramazanu. Kada se Džibril sastajao s njim, Džibril se sastajao s njim svaku noć tokom Ramazana, kada je zajedno s njim učio Kur'an. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada bi se s njim sastao, bio je darežljiviji od vjetra koji donosi plodonosnu kišu. Enes ibn Malik radijallahu anhu prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ustajte na sehur, jer je u njemu doista beričet. Od Amra ibn al-As radijallahu anhu se prenosi da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao: razlika između našeg posta i posta Židova i kršćana je u ustajanju na sehur. Od Sahel ibn Sada radijallahu anhu se prenosi da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ljudi će biti u dobru sve dok budu žurili sa iftarom. A Ebu Hurajra radijallahu anhu prenosi da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Allah uzvišeni je rekao: moji najdraži robovi su oni koji najviše žure sa iftarom. Od Selmana ibn Amra radijallahu anhu se prenosi da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao: kada se neko od vas iftari, neka se iftari hurmama, a ako ih nema, neka onda iftari vodom, jer je ona čista. Enes ibn Malik radijallahu anhu kaže: Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi se iftario sirovim hurmama prije nego bi klanjao. Ako ne bi našao sirove hurme, iftario bi se suhim. Ako ne bi našao ni suhe hurme, iftario bi se gutljajem vode. Od Ebu Hurajre radijallahu anhu se prenosi da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao: kada od vas neko zaboravi pa nešto pojede ili se napije, neka dovrši svoj post, jer ga je to Allah nahranio i napojio. Aisha radijallahu anhu kaže: Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem je zaticala zora, a on je od odnosa sa svojim ženama bio džunub, pa bi se tada okupao i postio. Zaid ibn Khalid radijallahu anhu prenosi od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je rekao: ko pripremi iftar postaču, imat će nagradu kao i on, a da se postaču, njegovi sevapi uopće ne umanjuju. Enes ibn Malik radijallahu anhu prenosi da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem došao kod Sada ibn Ubade radijallahu anhu, koji mu je iznio hljeba i maslinovog ulja, koji je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem jeo i nakon toga proučio dovu: neka se kod vas iftari postači, neka vašu hranu jedu pobožni i neka za vas istikvar čine meleki. Od Aiše radijallahu anhu se prenosi da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao:
ko je umro, a ostaje dužan post, napostiće za njega njegova najbliža rodbina. Abdullah ibn Abbas radijallahu anhu je rekao, Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem je došao jedan čovjek i rekao, Allahov poslaniće, majka mi je umrla, a ostala je dužna mjesec dana posta. Hoću li ja to za nju nadoknaditi? Da, rekao je on, jer dug prema Allahu je najpreći da se obavi. Od njega se također prenosi da je jedna žena došla vjerovjesniku sallallahu alejhi ve sellem i spomenula mu da je njena sestra ostala dužna postiti mjesec dana, budući da je ploveći morem umrla i nije to izvršila. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem joj je rekao, posti za svoju sestru. Ebu Hurere radijallahu anhu prenosi da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ko provede Lejletul Kadr u ibadetu, vjerujući i nadajući se nagradi, bit će mu oprošteni prethodni grijesi. Od Aiše radijallahu anhu se prenosi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem preporučio, tražite Lejletul Kadr u neparnim noćima posljednjih 10 dana Ramazana. Aiša radijallahu anhu kaže, pitala sam poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Allahov poslanice, šta misliš? Kada bih znala u kojoj noći se nalazi Lejletul Kadr, šta bih u njoj učila? On je odgovorio, uči. Allahu, ti si onaj koji oprašta. Ti voliš praštanje, pa mi oprosti. Također od Aiše radijallahu anhu se prenosi da je rekla, kada bi nastupila zadnja trećina Ramazana, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi provodio noć u ibadetu, probudio bi svoju porodicu i trudio se da ibadet bude što bolji. Abdullah ibn Omer radijallahu anhu je rekao, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je boravio u itikafu zadnjih 10 dana Ramazana. Ebu Hurajra radijallahu anhu prenosi da je neki beduin došao Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i upitao ga, Allahov poslaniće, uputi me na djelo s kojim ću, ako ga budem uradio, ući u dženet. On mu odgovori, da obožavaš Allaha, ne pripisujući mu druga, da obavljaš namaz, da daješ zekat, da postiš Ramazan. Beduin tada reče, tako mi onoga u čoj ruci moj život, ja na ovo ništa dodati neću. Kada se on okrenuo, vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem je tada rekao, kome pričinjava zadovoljstvo da gleda u jednog od stanovnika dženeta, onda neka pogleda u ovoga. Poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, u prvoj noći mjeseca Ramazana otvaraju se dženetska vrata i ostaju otvorena sve do posljednje noći. Imam Džafer Sidik prenosi da je poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem jednom upitao ashabe, hoćete li da čujete za nešto što će učiniti da razmak između vas i šejtana bude onoliko koliko između istoka i zapada? Kada su mu odgovorili potvrdno, on je nastavio, to je post. Od njega mu crni lice, sadaka mu slomi leđa, ljubav u ime Allaha i pomoć drugima u činjenju dobra slama mu rep, a traženje oprosta cijepa mu kičmu. Za sve postoji zekat, a zekat za tijelo je post. Poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u jednom razgovoru rekao je, Džabire, evo nam opet mjeseca Ramazana. Svi grijesi napuste onoga ko danju posti, dio noći provodi u ibadetu, izbjegava haram hranu, čuva ruke od haram djela, jezik od haram govora. Onoga kako dani napusti ovaj mjesec. Kako lahak naći za brisanje grijeha, reče Džabir. Kako je teško ispuniti sve uslove za to, Džabire, poslanik reče. Jednom je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pitao ashabe, koji od vas posti svaki dan? Ja, Boži poslaniće, Selman reče. Koji od vas svaku noć provede u ibadetu? Ja, Boži poslaniće, opet isti ashab reče.
koji od vas svaki dan pročita čitav Kur'an? Ja, Božji poslaniće, opet Selman reče. Ovaj Perzijac se samohvali pred tobom, jedan od ashaba reče. Kaže da posti svaki dan, ali smo ga mnogo puta vidjeli kako jede. Kaže da provodi svaku noć u ibadetu, ali smo ga nekoliko puta zatekli na spavanju. Kaže da svaki dan prouči Kur'an, ali svi znamo da većina vremena šuti. Selman je dao ovaj odgovor. Postiti 3 dana zaredom svakog mjeseca ima sevab, kao da se posti svaki dan. Kada nastupi prva noć Ramazana, uzvišeni Allah rekne: Ko je taj što nas voli, pa da i mi njega volimo? Ko je taj što nas traži, pa da i mi njega tražimo? Ko je taj što nas moli, pa da mu oprostimo? Kada se pojavi mlađak i najavi dolazak Ramazana, obraduje se arš i kursi, meleki i ono što je ispod njih, govoreći: Blagoli se umetu Muhammedovom, sallallahu alejhi ve sellem, zbog onog što im je dato. Za njih moli oprost sunce, mjesec, zvijezde, ptice u zraku, ribe u vodi i sve što je živo na zemlji, danju i noći, osim šeitana prokletnika. Tako, kada muslimani uz Ramazan ujutro osvanu, ne bude ostavljen ni jedan, a da mu ne bude oprošteno. Uzvišeni Allah rekne melekima: Darujte vaše namaze i zikru Ramazanu umetu Muhammedovom, sallallahu alaihi ve sellem. Ebu Hurire radijallahu anhu prenosi da je Allahov poslanik, sallallahu alaihi ve sellem, rekao: Ko na Allahovom putu žrtvuje par od svoga dobra, pozvaće se sa svih dženetskih vrata: O Allahov robe, to je dobro. Ako je bio od onih koji su redovno namaz obavljali, bit će pozvan s vrata namaza. Ako bude od boraca na Allahovom putu, bit će pozvan s vrata džihada. Ako bude postač, bit će pozvan s vrata Rejan. Ako bude od onih koji su dijelili sadaku, bit će pozvan s vrata sadaki. Ebu Bekr reče: Allahov poslaniće, draži si mi od oca i majke. Sretan je onaj koji bude pozvan s tih vrata. Da li će iko biti pozvan sa svih vrata? Muhammed, sallallahu alejhi ve sellem, reče: Da. Nadam se da ćeš ti biti jedan od njih. Prenosi Ebu Hurere radijallahu anhu da je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao: Mome umetu je dato 5 stvari u mjesecu Ramazanu, koje nisu date niti jednom narodu prije njih. Zadah iz usta postača bolji je kod Allaha od mirisa miska. Meleki za njih čine istikvar, to je straži oprost, sve dok se ne omrse. Okivaju se u okove prokleti šeitani, pa nisu mogućnosti da se slobodno kreću, to je navode i nevolj, nanose nevolje ljudima, kao što to čine izvan ovog mjeseca. Allah Đelešanohu uljepšava svaki dan svoj dženet i govori mu: Samo što nisu moji iskreni robovi koje zadešavaju nevolje i teškoće ušli u tebe. Posljednju noć im se opraštaju grijesi. Neko reče: Je li to noć kadra? Reče: Ne, jer radnik prima nagradu tek onda kada u potpunosti završi posao. Prenosi Ebu Hurere radijallahu anhu da je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao: 5 dnevnih namaza, džuma do džume i Ramazan do Ramazana, su uzrokom praštanja grijeha, ako se ne učini neki od velikih grijeha. Prenosi Ebu Hurere radijallahu anhu da je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao: Ko isposti Ramazan sa čvrstim imanom, nadajući se samo Allahovoj nagradi, bit će mu oprošteni grijesi koje je prije učinio. Prenosi Sehl radijallahu anhu da je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao: U dženetu imaju vrata koja se zovu Rejan, na koja će samo ući postači na sudnjem danu, pa kada uđu, ona će se zatvoriti i niko više na njih neće ući. Prenosi Ebu Hurere radijallahu anhu da je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao: Uzvišeni Allah je rekao:
Svako čovjekovo djelo pripada njemu, osim posta, koji pripada meni, i ja ću za njega nagraditi. Post je štit, pa kada neko od vas posti, neka ne govori bestidan govor, neka ne podiže svoj glas. A ako ga neko od ljudi bude grdio ili ga bude napadao, neka kaže, ja sam postač. Tako mi onoga u čoj ruci Muhammedo sallallahu alejhi ve sellem život, zadah iz usta postača je bolji kod Allaha dželešanhu od mirisa miska. Postač ima dvije radosti, kada se iftari i kada susretni svoga gospodara. Prenosi Ebu Hurere radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, onaj ko ne napusti ružan govor i ružna djela, nema potrebe da ostavi hranu i piće. Molim Allaha dželešanhu da nas uputi na pravi put, da primi naša dobra djela, da nam se smiluje i uvede nas u dženet. Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu.